Tako su nas izdali Evropljani. Sramotno, podlo, licemjerno. U proteklim danima smo iz više relevantnih izvora prikupljali informacije o tome šta će sutra u Butmiru biti na stolu, o čemu će se pregovarati i koja bi iznuđena rješenja mogla biti usvojena. U nastavku emisije objavljujemo istina nezvanične podatke do kojih smo došli. Koji su, dakle, glavni nedostaci predloženih rješenja? Najkrupniji nedostatak svakako je ostanak entitetskog glasanja i mogućnost blokade svih proevropskih zakona, o čemu su već govorili i Američki kongres i Venecijanska komisija kao izvještaj komisije, Evropske komisije. Vitalnim nacionalnim interesom, kao što se vidi, može se proglasiti sve što usvoje klubovi Domovi naroda, pa čak i postavljanje saobraćajnih znakova. Nije definirano također šta može predstavljati nacionalni interes. Također, pitanje državne imovine nije adekvatno riješeno, već se potpisuje svojevrsna deklaracija, a svi sporovi se rješavaju, kao što vidimo, arbitražom. Pitanje vojne imovine također nije riješeno. Evropska unija se obavezala da ni na koji način neće diktirati usvajanje proevropskih zakona u predstavničkom i domu naroda, što će samo usporavati put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Nedefinisano imenovanje jednog pregovarača, zaista jednog, za pregovore sa Evropskom unijom. Nema ništa ni od formiranja Vrhovnog suda, iako se o tome puno govorilo. Ono što jeste opasno u predloženim rješenjima je svakako, kao što vidite, mogućnost vraćanja prenesenih nadležnosti sa državnog nivoa na entitete uz saglasnost entitetskih državnih institucija. To je praktično znači da možemo očekivati nova natezanja, vanredne sjednice Skupštine RS-a, na kojim će se izglasavati deklaracije, rezolucije, zaključci i ostalo. Dakle, na ovaj način se održava status quo, a mnogo je manje pozitivnih rješenja nego u takozvanom aprilskom paketu koji je propao prije 3,5 godine. A pogledajmo koja to kozmetička rješenja nude stranci. Dakle, proširenje državnih nadležnosti na odbranu, obavještajne poslove i vanjsku sigurnost i uspostavljanje jedinstvenog sistema oporezivanja. To je i do sada bilo, ali nije bilo navedeno u Ustavu Bosne i Hercegovine. Ostaju podijeljene nadležnosti sa entitetima, što je loše za svaku državu koja želi da krene prema Europi. Zatim, državi se daju nadležnosti u pregovorima sa Evropskom unijom i NATO-om, ali se aktivnosti koordiniraju sa entitetskim institucijama i to je novi prostor za opstrukcije. Kao što vidite, imenovanje predsjednika i dva potpredsjednika BiH iz reda zastupnika u predstavničkom domu. Predsjednik je istovremeno i predsjednik predsjedništva, dakle ostaje predsjedništvo, samo neće biti predsjedavajuće kao do sada. Predsjednik BiH je glavnokomandujući oružanih snaga, imenuje premijera i tako dalje. Predsjednik imenuje vijeće ministara, a premijera potvrđuje predstavnički dom i dom naroda BiH. Vijeće ministara predlaže budžet, a ne kao što je to do sada bilo da ga je predlagalo predsjedništvo BiH. Zatim, radi se o neznatnim proširenjima ovlasti premijera i vijeća ministara, uvođenje nekih novih ministarstava, povećanje broja zastupnika u predstavničkom domu na 87, imenovanje predsjednika predstavničkog doma i dva potpredsjednika. Zanimljivo je da se osiguravaju 3 mjesta u predstavničkom domu za zastupnike iz reda ostalih naroda. Također, mijenja se donekle uloga i Doma naroda Bosne i Hercegovine, s tim što se povećava broj na 21 i svi se biraju iz predstavničkog doma, što praktično znači da će neki ljudi biti zastupnici u državnom parlamentu, u predstavničkom domu, ali i u delegati u Domu naroda. Potvrđivanje suda BiH, tužiteljstva BiH, državne agencije, dakle svih onih institucija koji sada funkcioniraju i postoje, ali koje nisu bile ustavno regulirane. Tako, dakle, izgledaju neka od kozmetičkih rješenja kojim će se sutra baviti ljudi u Butmiru. A u nastavku ovog izdanja 60 minuta pogledajte razgovor sa glavnim američkim pregovaračem iz State Departmenta, Stuartom Johnson. Sa gospodinom Johnson smo u butmirskim pregovorima razgovarali jučer. Mr. Jones, welcome to 60 Minutes. Gospodine Jones, dobrodošli u 60 minuta i hvala vam na mogućnosti da razgovaramo. Možete li za početak obećati da će Sjedinjene Američke Države ostati u Bosni i Hercegovini ukoliko se napravi prvi korak u pregovorima u Butmiru oko ustavne reforme?
Iskreno, možemo li vjerovati, mi, građani Bosne i Hercegovine, vjerovati vladi Sjedinjenih Američkih Država? Hvala vam što ste mi pružili ovu priliku da budem u vašoj emisiji. Sjedinjene Američke Države su opredijeljene spram Bosne i Hercegovine. Mnogo smo uložili u ovu zemlju u proteklih 15 godina. Gradimo novu ambasadu u centru grada. Povećat ćemo bilateralnu pomoć. Budžet za tu pomoć u 2010. godini i planiramo i u 2011. povećati. Dakle, opredijeljeni smo dugoročno prema Bosni i Hercegovini. Ali mislim da se Bosna i Hercegovina suočava sa ozbiljnim problemima danas. BiH treba razbiti tu političku paralizu koja vlada ovdje. Ono što predlažemo je paket koji smatramo da će omogućiti vladi da funkcionira djelotvorno. Dovoljno djelotvorno da vas možemo gurnuti ka startnoj poziciji ka Evropskoj uniji. Da li ste išta naučili iz propasti aprilskog paketa? Da li ste izvukli ikakve korisne zaključke iz neuspjeha sa aprilskim paketom? U aprilskom paketu je bilo nekoliko jako dobrih elemenata. I ako pogledam unatrag, danas Bosna i Hercegovina bi bila mnogo bolje mjesto da je aprilski paket usvojen. Onaj paket o kojem danas govorimo malo se razlikuje. Ima neke druge elemente, ali također i neke druge stvari. Ovaj paket predstavlja punu podršku Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, koju predstavlja švedsko predsjedništvo, odnosno Carl Bildt. Također ima podršku susjeda BiH i svi u regionu očekuju da Bosna i Hercegovina napravi pravi izbor. Nažalost, aprilski paket je srušen u BiH parlamentu, ali u posljednjem izvještaju Evropske komisije jasno i nedvosmisleno stoji da su vlast u Republici Srpskoj i premijer Milorad Dodik odgovorni za opstrukcije i zloupotrebu entitetskog glasanja. Iste zaključke donijela je i Venecijanska komisija, kao i Kongres Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, svi sve znaju i svi znaju da je Dodik dio problema, a ne dio rješenja u ovoj zemlji. Ali vi ipak sve to tolerirate. Mi ćemo raditi sa gospodinom Dodikom kao što radimo sa drugim političkim liderima u Bosni i Hercegovini da nađemo rješenje da BiH ide naprijed. Ono što mi znamo je sljedeće. Kad god napravite anketu u ovoj zemlji, kad god razgovarate sa ljudima u ovoj zemlji, ono što oni kažu, oni teže ka članstvu u Evropskoj uniji, ali sa manjim procentom teže ka članstvu NATO-u. Dakle, to je u cijeloj zemlji bez obzira da li se radi o Republici Srpskoj Federaciji, Brčkom. Ljudi kažu da žele biti dijelom Evropske unije. Šta trebate uraditi da budete dijelom Evropske unije? Morate imati funkcionalnu državu i da biste došli do funkcionalne države, morate usvojiti amandmane koji će vam omogućiti, koji će vas dovesti u sklad sa Evropskom poveljom o ljudskim pravima. Ali gospodine Jones, Dodik to ne želi. Mi govorimo o državi Bosni i Hercegovini, a on radi sve da sruši tu priču. Morate Bakire pitati gospodina Dodika. Taj čovjek ne želi da razgovara sa mnom i to je njegov izbor. Što mi kažemo, govorimo gospodinu Dodiku, govorimo drugim liderima. Ako želite pomoći ljudima u vašoj zemlji da postignu svoje težnje za evropsku budućnost, ovo je pravi korak. Gospodine Jones, bit ću otvoren do kraja. Dodik je kriminalac i svi dobro znaju za tu činjenicu. Od Washingtona do Brisela. Ali vi ga i dalje tretirate kao dio rješenja u mojoj zemlji. I to sam vas već pitao. Da li možemo očekivati da u skorijoj budućnosti ovu zemlju vode ljudi koji zaista žele, a Dodik definitivno nije taj, koji zaista žele bolju budućnost našoj zemlji.